Dobar dan, neka se sreća. Dobar dan, dobar dan. Spremno je sve? Spremno, kao i uvek. Svaka čast. To je prvi tim? To je prvi tim. Sve je spremno. Neša, neka je sa srećom. Hvala, hvala. Momci, zdravo. Ajde, neka se srećom. Hvala te, dobrodošao. Kaj si ga? Pre mjesec dana. A, pusti. Thank you.